Ivanjički festival kulture i zabave, čiji su svi programski sadržaji precizirani, započeo je intenzivnu promociju u gradovima u susjedstvu i neposrednom okruženju. Prvi kontingent plakata sa receptom za smijeh kao lek, koji je slogan novogodišnje manifestacije, stigli su u preko 20 gradova zapadne i centralne Srbije. Sudeći po prvim informacijama sa terena, interesovanje građana je izuzetno veliko, što još jednom, po ko zna koji put, potvrđuje činjenicu da je Ivanjička Nušićijada postala brend o kome se priča i na kojem se rado bude viđen. Medijska promocija širom zemlje kroz gostovanja na nacionalnim, regionalnim i lokalnim medijima počela je sa prvim danima avgusta. Prva prezentacija festivala održana je u Turističkoj organizaciji Srbije u Beogradu. Prisustvovali su predstavnici medija beogradskih redakcija kojima su saopšteni najvažniji detalji Nušićijade. O prestojećoj manifestaciji u Ivanjici govorili su Bosiljka Cokoljić, predsjednica Skupštine opštine Ivanjice, Nebojša Nušić, upravitelj Nušić fondacije, Miloje Ostojić ispred turističke organizacije Ivanjice, Milan Milosavljević, Zorana Parezanović, predstavnica udruženja Kudes. Inicijativa koja je krenula od mladih ljudi 2010. godine je prihvaćena od strane Skupštine opštine i od tada narednih 5 godina i ova šesta iz skromnog budžeta, moram da kažem, opštine Ivanjica. Vi znate da sve opštine sa manjim brojem stanovnika imaju problem i finansijskih sredstava. Mi se trudimo da svake godine odvojimo maksimalne sredstva za održavanje ove manifestacije, da angažujemo sve naše kapacitete, sve naše ustanove i institucije da pomognu u održavanju manifestacije, odnosno uređenju grada i svih drugih pratećih poslova koje Nušićijada zahteva. Mi smo i ove godine 2015. izdvojili sredstva u budžetu za finansiranje Nušićijade. Naravno, ta sredstva nikad nisu dovoljna i bez pomoći nekih institucija sa republičkog nivoa i naših prijatelja Nušićijade, donatora, Nušićijada sigurno ne bih imala ovakav kvalitet kakav ima. Ja vas na kraju pozivam da onu energiju koju smo mi prepoznali u mladim ljudima u udruženju Kudes, i tu energiju koja je ogrejala naša srca, prve Nušićijade, želimo da podelimo sa vama i da taj plamen pozitivnih emocija podelimo ove godine i sa onima koji će prvi put doći, a kad dođete prvi put, onda više ne morate da budete pozvani, onda ćete doći sami. Na prvu Nušićijadu sam došao kao Nebojša Nušić i prva Nušićijada jednostavno je kod mene izazvala da se ta manifestacija i optimizam, ta atmosfera koja je bila u Ivanjici, u glavnoj ulici, među ljudima, znači od dece do najstarijih žitelja Ivanjice, to je jednostavno fascinantan osjećaj i bukvalno se podvuče pod kožu. Kako bih rekao, Nušićijada može stvarno da vam osvoji srce i prosto jednostavno želite da dođete ponovo na sledeću Nušićijadu. Istakao bih da od prve koja je bila Nušićijada entuzijasta i Nušićijada obnove Nušićijade koja je bila 70. godina, sa puno entuzijazma i sa puno dobre volje i opšte motivacije građana Ivanjice, kako su se nizale druge Nušićijade, tako se i kvalitet same manifestacije podizao, zahvaljujući, da kažem, pre svega mladim ljudima iz Kudesa, koji su tu ideju najbolje moguće artikulisali, i normalno ljudima koji vode Ivanjicu, koji su prepoznali bitnost ove manifestacije koja je bukvalno Ivanjicu ponovo na neki način vinula u etar. Vidim da je moto ovogodišnje Nušićijade smeh kao lek, tako da ona moja prva floskula koja je išla, viđeni ste za Ivanjicu,
Toplo vam preporučujem da ove godine, ako dolazite u Ivanjicu, obavezno pre dolaska u Ivanjicu se posavetujete sa svojim lekarom i farmaceutom u skladu sa ovom reklamom koja ide. Jer vidite, ovde imamo kao pozivnicu i recept doktorski, tako da možete da koristite ovo tamo u neograničenim količinama uz moj potpis i moj pečat. Ove godine od 28. do 30. augusta po šesti put obnovljena Nušićijada kod nas u Ivanjici pod sloganom Smeh kao lek. Pored već onih tradicionalnih stvari koje već imamo na Nušićijadi, kao što su velika parada kostimiranih građana, svečano otvaranje i zatvaranje festivala, šaljive fudbalske utakmice, možemo očekivati velike i značajne koncerte, veliki koncert Vlada Georgijeva, koncert Mostar Sevdah Reunion, Luza Zu, koncert big benda, jazz muzike, pozorišne predstave, imat ćemo pozorište Boško Buha sa predstavom gospođa ministarka, Šabačko pozorište Ožalošćena porodica, predstava Art, produkcije Tri za groši Beogradskog dramskog pozorišta sa Nebojšom Dugalićem, Lanetom Gutovićem i Miljanom Prljetom. Pored toga imamo mnogo manjih sadržaja, besednike, aforističare, puno humora, posebno izdanje emisije Zorana Kesića 24 minuta sa Zoranom Kesićem uz podršku Newsneta i naravno gostiju Milana Milosavljevića, Sergeja Trifunovića, Petra Božovića. Ove godine dečiji program je posebno obogaćen, jako značajna jeste saradnja sa Festivalom nauke Milanom Popovićem koji će održati radionice eksplodirajuća otkrića, zatim majstorska radionica za popravku i izradu muzike sa Bokijem Ivkovićem, dosta veselja, radosti i smeha i na dečijoj sceni ove godine.